Javno gradsko saobraćajno preduzeće uz finansijsku pomoć grada nastavlja sa obnovom svog voznog parka. Početkom jeseni prošle godine stiglo je 8 MIDI autobusa, a u novembru još 13 solo Mercedesovih vozila. Prošle godine su završeni i tenderi za kupovinu 30 solo Mercedesovih autobusa i 20 BMC zglobnih autobusa. Njih očekujemo u prvoj polovini ove godine, tačnije ne ide do proleća. Prema njenim rečima, uz pomoć grada i aranžmana sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, preduzeće će kupiti još 20 solo autobusa kao i 5 zglobnih. Sveukupno to je 101 novo vozilo, što je izuzetno značajno. To je 50% operativnog voznog parka gradskog prevoznika i samim tim javni prevoz u Novom Sadu će biti bolji, komforniji, bezbedniji. Svi novi autobusi su niskopodni, oni su klimatizovani i imaju ugrađene rampe za pomoć pri ulasku osobama sa invaliditetom. Jaković je podsjetila i da je pre nekoliko dana privremeno obustavljeno saobraćanje linije 6A od Adica do Veternika. Po rešenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve, od 14. januara privremeno je ukinuto saobraćanje linije 6A. To je linija koja saobraća od Adica do osnovne škole Marija Trandafil u Veterniku. Ponavljam, to je samo privremeno obustavljanje te linije i došlo je zbog radova javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija na dovodu vode za Begeč. Ona je dodala da će linija 6A ponovo biti uspostavljena kada se steknu uslovi za odvijanje javnog saobraćaja u tim delovima grada.